Gledate Liberty magazin Radija Slobodna Evropa. U emisiji govorimo o restituciji. Zašto Bosna i Hercegovina među rijetkim zemljama u regiji nema zakon koji bi omogućio povrat nacionalizirane imovine? Ko obstruira proces vrijedan milijarde konvertibilnih maraka? Da li se procesom ažuriranja katastra ponovo oduzima imovina? Ostanite s nama i u narednih pola sata gledajte. Može li zakon o restituciji odrediti kome se i kako treba vratiti nacionalizirana imovina u Bosni i Hercegovini? Ako se dođe do nacionalizacije imovine, sigurno će trebati voditi računa i o tome da se dođe do sadašnjih vlasnika, do sadašnjih legalnih, zakonskih vlasnika, ne ono što se prepisivalo i upisivalo. Nacrt zakona o restituciji stoji u ladicama već 12 godina. Zašto je i povrat imovine političko pitanje? Na ta mišljenja entiteta se čekalo više od 2 godine i tad je entitet Republika Srpska izjavio da zakon o restituciji bi trebao biti na entitetskom nivou, nikako na državnom nivou. Od tada pa sve do danas mi imamo te peripetije unutar da to tako kažem, političkog spektra. U borbi za povrat imovine građani često ostaju sami protiv sistema. Ovdje sam izvadio papire u Geodetskom zavodu u Beogradu gdje jasno piše na tom placu stoji mamino ime. Znači, kompletne papire sam našao da je to opštinsko, da je opština uzela tako. Zašto se u procesu ažuriranja katastra brišu imena nekadašnjih vlasnika? Moj advokat, gospodin Nenad Maglajlić, nas je me obavestio, mene i mog brata i mi zajedno idemo, da je neko izbrisao moje ime iz zemljišnjih knjiga. Iako je to jevrejska svojina, to je testamentom moj deda ostavio mojoj majci, a moja majka je testamentom ostavila to meni. Sa nama su u studiju u Sarajevu ministar pravde Bosne i Hercegovine Josip Grubeša i Skype-om iz Beograda Ivana Živković iz Agencije za restituciju Srbije. Ministre Grubeša, evo da nam kažete, u Bosni i Hercegovini se više od 10 godina čeka na zakon o restituciji. Kako se sada uopšte rješava ovo pitanje u Bosni i Hercegovini, budući da se Bosna i Hercegovina još davno obavezala da će riješiti ovo pitanje? Prije svega, dobar dan i hvala vam što ste me pozvali da govorimo ovako o jednoj bitnoj temi za Bosnu i Hercegovinu i njen evropski put. Ono što mogu reći da je Ministarstvo pravde prije 12 godina pokrenulo na Vijeću ministara pitanje nacrta zakona o restituciji Bosne i Hercegovini, s tim da je u tom periodu dobila pozitivna mišljenja od Ureda za zakonodavstvo i Ministarstva financija. Međutim, kada je Ured za zakonodavstvo u svome mišljenju istaknuo da je potrebno tada u tom trenutku ishodovati mišljenja i entiteta, na ta mišljenja entiteta se čekalo više od 2 godine i tad je entitet Republika Srpska izjavio da zakon o restituciji bi trebao biti na entitetskom nivou, nikako na državnom nivou. Od tada pa sve do danas mi imamo te peripetije unutar, da to tako kažem, političkog spektra u Bosni i Hercegovini, gdje imamo s jedne strane obavezu koja, naravno, ako idemo u Europsku uniju, ako idemo u članstvo zemalja kojima je osnovna ljudska prava temelj državnosti, onda bi trebala i Bosna i Hercegovina da ispoštuje to osnovno ljudsko pravo, a to je pravo na imovinu. Tako da ono što još mogu ovdje nadodati, mi u Ministarstvu pravde mi praktički imamo vezane ruke jer ne možemo napraviti nikakvo zakonsko rješenje koje ne može biti opremljeno svim potrebnim mišljenjima jer nam taj preduvjet onemogućava da ide u daljnju zakonsku proceduru. Ako govorimo o ovome zakonskom rješenju koje je bilo prije 12 godina, ono sada u ovom trenutku nam može biti samo polazna osnova za nova rješenja, ali u svakom slučaju i vi kroz medije, ali evo i mi ćemo kroz ministarstvo nastojati da ovo pitanje što je god moguće više vraćamo na dnevni red kako i javnosti, a tako i našeg političkog života. Kako se uopšte sada rješava pitanje povrata imovine budući da nemamo to zakonsko rješenje na državnom nivou?
Pa u vašem pitanju je sadržan i odgovor samim tim što mi nemamo zakonsko rješenje, povrat imovine je gotovo pa nemoguće u Bosni i Hercegovini. Mi zato imamo evo i inicijativu i Međureligijskog vijeća, imamo inicijativu i pojedinaca, institucija različiti koje svakodnevno pišu Ministarstvu pravde, traže naravno da se vrati njihova imovina i s te strane, mislim, ja mogu im samo odgovoriti da mi možemo nešto raditi, ali evo apeliram na sve institucije unutar Bosne i Hercegovine na koje se ovo pitanje odnosi, da nađemo nekakav zajednički jezik, da ovo stavimo na dnevni red i nađemo rješenje za sve zainteresirane, a znamo da je u Bosni i Hercegovini veliki broj pod navodnicima evo, oštećenih strana. Gospođo Ivković, Srbija, jako je dugo čekala, 2011. godine je usvojila zakon o opštoj restituciji. Kako je do sada, koliko je posla opšte urađeno i kako se rješavaju pitanja povrata imovine? Pre svega, dobar dan svima iz Beograda. Tačno je, Srbija je 2011. godine donela zakon o takozvanoj opštoj restituciji. Pre toga je donela još jedan zakon, a to je zakon o vraćanju imovine verskim zajednicama. I 2016. godine je donet zakon o vraćanju imovine žrtava holokausta. Postupajući po ova tri zakona, a pre svega po ovom opštem zakonu koji pretpostavljam vas najviše interesuje, jer i Bosna i Hercegovina upravo radi sada na donošenju takvog zakona, Srbija je do sad, pa mogu bez neke lažne skromnosti da kažem, vrlo uspešno se izborila sa ovim zakonom. I mi smo do sada doneli preko 11.000 usvajajućih rešenja kojima smo vratili imovinu građanima. Po tim rešenjima vraćeno je oko 5.000 poslovnih prostora u Srbiji, vraćeno preko 1.000 stanova, preko 1.000 celih zgrada, kako poslovnih, tako i stambenih, i vraćeno preko 70.000 hektara poljoprivrednog zemljišta. Problema naravno da ima i kako se više odugovlači sa donošenjem zakona, mogu vam iz iskustva slobodno reći da su problemi sve veći i veći, jer imovina se stalno menja, menjaju se vlasnici, menjaju se veličine objekata, parcela i samim tim je posao na radu po tom zakonu kasnije mnogo teže. Upravo o tome ćemo u nastavku. Snimali smo neke ljude koji u Sarajevu pokušavaju vratiti prije oduzetu imovinu, pa pogledajmo u narednom priliku. Kad bi Rašel Malina danas pogledala kroz ovaj prozor, vidjela bi gradilište na dijelu njezina nasljedstva. Rašeljina majka Simha, kao i njene dvije tetke iz sarajevske jevrejske porodice, posjede su ostavile Rašel, koju je sudbina odvela u Izrael. Taj posjed se sastoji, ako, ja mislim da više ne postoji, povratna kuća. Na prvom spratu jedan veliki komforan trosoban stan, na drugom spratu komforan dvosoban stan, osim toga poslovna prostorija i osim svega iza posjeda jedno veliko, veliko dvorište. To je testamentom moj deda ostavio mojoj majci, a moja majka je testamentom ostavila to meni. No posjed više ne pripada Rašel. Nakon što je dio imovine oduzeo nacistički režim Nezavisne države Hrvatske u Drugom svjetskom ratu, a nakon rata Jugoslavija procesom nacionalizacije, danas je pripala općini Stari grad Sarajevo, koja na ovoj lokaciji s investitorom učestvuje u izgradnji stambeno-poslovnog objekta, dijelom u dvorištu u kojem se Rašel nekad igrala s rođacima. Procesom ažuriranja katastra Rašel je izbrisana iz zemljišno-knjižnog izvatka, a kao novi vlasnik upisana je općina. Iz općine nisu htjeli pred kamere, ali su kazali da je sve urađeno prema zakonu. U prijavnim listovima su ostali svi upisi, uključujući i upise jevrejskih porodica. Mi smo sve te listove uputili Općinskom sudu u Sarajevu, koji provodi postupak utvrđivanja vlasništva. Sud je nakon provedenog postupka utvrđivanja vlasništva na svim nekretninama utvrdio da je pravo vlasništva općine Stari grad i ona je upisana kao vlasnik 1/1. Kažu da nisu smatrali kako odluke suda treba provjeriti, niti im je čudno što je iz ZK izvatka izbrisana Rašel Malina. Sud nije želio komentirati konkretan slučaj.
U procesu harmonizacije po službenoj dužnosti ili na zahtjev zainteresirane osobe, zemljišne knjige se uspoređuju s gruntovnicom. Sud objavom na oglasnoj tabli i službenom listu poziva vlasnike parcele da se jave. Ako se ne odazovu u roku od 60 dana, imovina se najčešće prevodi na općine, iako postoji još mnoštvo dokaza koji se prema zakonu mogu upotrijebiti za utvrđivanje vlasništva. Ovo je statistika dosadašnjih postupaka. Za manje od 4 godine riješeno je 97% od gotovo 92.000 predmeta. Sud je u prosjeku rješavao 74 predmeta svakog radnog dana. Moj advokat, gospodin Nenad Maglajlić, nas je obavestio, mene i mog brata i mi zajedno idemo, da je neko izbrisao moje ime iz zemljišnih knjiga. Iako je to jevrejska svojina. Jevrejska svojina bila je i radionica djeda Jakoba Fincija iz Sarajeva. Porodici je oduzeta početkom Drugog svjetskog rata i nikad nije vraćena jer nije bilo pravnog osnova. Moj deda je završio u Jasenovcu, kao i mnogi njegovi sunarodnici. Tako da, kad je došlo doba da se vodi ostavinski postupak, nije se imalo oko čega voditi ostavinski postupak jer je imovina bila nacionalizowana. Ako se dođe do nacionalizacije imovine, sigurno će trebati voditi računa i o tome da se dođe do sadašnjih vlasnika, do sadašnjih legalnih, zakonskih vlasnika, ne ono što se prepisivalo i upisivalo. A upisuje se i prepisuje jer BiH još uvijek nema zakon o restituciji, na koji se čeka od 2004. godine, zbog neslaganja entiteta da problem bude riješen na državnom nivou. Jakob Finci jedan je od oko 600 Jevreja koji je ostao živjeti u Sarajevu. Daleko od sarajevskih ulica je Rašel Malina, koja se živeći s uspomenama nada da će vratiti imovinu svoje majke, čija je porodica generacijama živjela u Sarajevu. Najmlađi, najljepši dani moje mladosti, šta da vam kažem, tačno preko puta Markala još uvijek čujemo na žagor i prodavača, još uvijek čujemo na galamu dva tramvaja, to je bila dvosmjerna ulica, dva tramvaja koji su prolazili. Možda mi je onda i smetalo, moje tetki je smetalo, meni to nije bilo smetalo, uvijek sam gledala kroz prozor, evo idu tramvaji. I Rašel i Jakob smatraju da im se imovina danas oduzima harmonizacijom i ne odustaju od nasljedstva za koje vjeruju da im pripada. Ministre, evo vidimo u prilogu da po opštini i lokalnoj zajednici ništa sporno, sve legitimno, legalno, međutim ljudi su izbrisani iz ZK izvatka. Kako to rješavati ako ljude imamo na ZK izvacima, a možda nisu u državi? Evo ga, sve ovo što smo sada vidjeli u prilogu je pokazatelj da mi žurno moramo rješavati to pitanje. Imovina je svetinja, imovina se mora vratiti stvarnim vlasnicima i mi moramo u Bosni i Hercegovini što je moguće prije, evo vidimo iz primjera i Srbije, što je moguće prije donijeti zakon o povratu imovine stvarnim vlasnicima. Naravno da su naše gruntovnice i zemljišne knjige takve kakve jesu, one još se uređuju, tako da moramo naći način, odnosno parametre po kojima ćemo i kako vraćati imovinu. Kakva su iskustva sa povratom jevrejske imovine? Da li imate podatak koliko ima tu zahtjeva i kako rješavate njihove zahtjeve? Znate kako, mi imamo podatke o tome koliko je podneto zahtjeva po ovom zakonu o vraćanju imovine žrtvama holokausta. Međutim, koliko je ljudi jevrejske podnelo zahtev u opštoj restituciji, te podatke nemamo jer evidenciju ne vodimo po tome, po veroispovestima, nacionalnostima i sl. Znači, mogu vam reći da je preko 1600 zahteva jevrejske opštine su podnele za vraćanje imovine oduzete Jevrejima kao žrtvama holokausta tokom Drugog svjetskog rata i nakon Drugog svjetskog rata. I do sad je već više od 30% tih predmeta rešeno. Znači, zakon je donet 2016. do 2019. su se podnosili zahtevi i preko 30% tih zahteva smo mi do sada rešili. Problema, naravno,
da ima u rešavanju tih zahteva, isto kao i rešavanju zahteva u opštoj restituciji. Ti problemi se odnose na nedostatak dokumentacije, neusaglašeno katastarsko i zemljišno-knjižno stanje, nedostatak dokumentacije po arhivima, a ni sami bivši vlasnici ni njihovi zakonski naslednici nisu sačuvali isprave i tome slično. Zbog nedostatka zakonske regulative sa sličnim problemima kao i Bosna i Hercegovina se suočava i Kosovo. Pogledajmo kakva je situacija. Snimili smo jedan primjer u Prištini. Prije 9 godina na ovom imanju u blizini Skupštine Kosova, koje se danas koristi kao parkiralište za automobile, između ostalog stajale su ove stare kuće koje su srušene kako bi se izgradile nove. Nečat Konforti, jevrej iz Prištine, pokušava to imanje naslijediti od svoje pokojne majke Sarine Konforti. Kaže da 11 godina prolazi kroz sudske postupke tražeći pravo nasljedstva, ali bez uspjeha. Bio sam na sudu nekoliko puta. Uvijek su mi tražili neki novi papir, neki novi papir. Imao sam jednog advokata koji mi prišao da će on to sve da nabavite, on jedan jedini papir nije nabavio, ja sam dolazio iz Izraela, Kruševac, Jevrijski savez, oni su mi pomogli da te papire stvarno izvadim. Ovde sam izvadio papire u Geodetskom zavodu u Beogradu, gde jasno piše na tom placu stoji mamino ime. Piše lepo, Konforti, Sarina, ne, Asher, ne, Sarina, rođena Konforti. Njegova majka Sarina bila je kći imućnog muškarca iz Novog Pazara. Udata u Prištini, suprug joj je bio iz slične bogate jevrijske obitelji Asheri. Predsjedništvo Kosovsko i taj deo dole, opština i taj deo, to je ceo deo bio jevrijsko naselje. Početkom holokausta 1941. godine Sarinu i njenu obitelj spasili su Albanci u Beratu, ali 1944. vratili su se u Prištinu, uvjereni da je rat gotov. Pogriješili su. Tada je cijela obitelj poslana u zloglasni logor Bergen-Belsen u Njemačkoj, gdje su preživjele samo Sarina i njeno 3 djece. Nakon povratka u Prištinu ponovo se udala i dobila još jednog sina, Nečata, s kojim je živjela sve do smrti. Davne 1947. godine Sarina je pokrenula tužbu protiv Jugoslovenske države, tražeći povrat njene imovine koja je nacionalizirana tokom holokausta. Te papire imam koje je ona tužila do te, znači ta slučaj, ovaj sudski proces nije zaustavljen. Radi se o 5 kuća gde nisam mogao da nađem papire, jedino za te 2 kuće sam našao. Ona je tužila za 5 kuće, ali za 2 kuće sam našao i u katastru, i u, znači, kompletne papire sam našao da je to opštinsko, da je opština uzela tada. I ja sam našao po istoriji kretanja, što je normalno da svaka piše lepo ko je bio vlasnik, ko je posle toga bio vlasnik i ko je ostao vlasnik. Opština ne može da bude vlasnik. Opština nikad stanovi ni kod te kuće ni kupovala. Nečat, koji od kraja rata 1999. godine uglavnom živi u Izraelu i Srbiji, kaže da nema velika očekivanja za povrat svoje naslijeđene imovine. No čini se da je mala nada za povratak ovih dobara na pomolu nakon potpisivanja sporazuma 4. septembra u Vašingtonu, gdje se Kosovo obavezalo nastaviti restituciju jevrejske imovine iz vremena holokausta, za koju nema nasljednika i koja je nepotraživana. Tokom holokausta jevrejska imovina je oduzeta, a katastarski podaci uništeni. Iz vlade i Skupštine Kosova nisu potvrdili pokretanje postupaka za provedbu ovog specifičnog aranžmana. Enver Hasani, profesor međunarodnog javnog prava na Univerzitetu u Prištini, kaže da bi u početku Kosovo trebalo donijeti zakon, kao što su to učinile mnoge druge države istočne Evrope, isključujući Poljsku. Cita këto shtete, disa ka mërdën të detyrime, dhe unë besoj që edhe Kosova për me implementuat marveshtje, unë besoj që do të menzjeni ligjë, si që kanë bërë një pjesë bukërë më dhe atyre, për restaurimin dhe kompenzimin e pronës komunitet hebrej që ka egzistu në teritorin e Kosovës. Parimi, restaurimi, para kompenzimit, nuk do të thotë që kompenzimi nuk mund të bëhet ato mënyra të ndryshme. Ka lloj-lloj mënyra, për shemb vouchera, qera dhënia afatgjate, qera marrja afatgjate, dhe kështu me radhë. Profesor Hasani objašnjava što se događa ako su na tim jevrejskim imanjima izgrađene državne institucije. Shemb u Kroaciji kini sinagogën kompleta, ka rrafshit me tokë, është rrafshit
de thotë të tje kompenzën në vlerën dhe i bënë njërat caktume, dhe thotë atyre ndërtesat, qofse mund të kthehet ajo pjesë, po thëmë restaurim, që është pak e mundur, mirë, nëse jo atër do thotë ekzistojnë njërat tjera të kompenzimit, që quen, do bënë ligjërisht. Dhe prapo e thëmë në kulturën përëndimore, prona është e shajtë dhe prona unë e di që këtu, nuk është fjallë këtu që ti për japë dhuratë, askujt, po vëtë ndurë në këtë 200 dhe 100 dhe prona. U praksi drugih država, kada se za jevrejska dobra potvrdi da nemaju vlasnika, ona se daju na upravljanje jevrejskim udrugama, čiji bi prihod trebao biti upotrijebljen za finansiranje studija holokausta i studentskih stipendija. Artina Hamitaga dio je Jevrejske asocijacije Kosova, koja je jedna od tri jevrejske organizacije na Kosovu. Kaže da na temelju podataka koje imaju postupak identificiranja imovine neće biti težak proces, budući da su nakon završetka Drugog svjetskog rata mnogi kosovski Jevreji prodali svoje imanja. Ata kanë qenë të detyrum, ose me i shqit pronat, ose me i vendos në amët të dikuj tjetër, për me pas të mundun është vendosin në tyre në Izrael. Dhe një pjesë e konsiderueshme është vendosur në Beograd. Çka do të thotë që shumica prej tyreve që i kanë shit ose i kanë vendosur në emër të dikujt tjetër. Dhe kanë mbetë shumë pak prona private është fjala, të cilat konsiderohen si konteste gjyqësore. Iz Kosovske agencije za imovinu i Katastarske agencije Kosova rekli su za Radio Slobodna Evropa da nemaju podatke o jevrejskim imanjima na Kosovu. Prema podacima jevrejskih organizacija na Kosovu, neka od javnih dobara u glavnom gradu Prištini, koja su u njihovom vlasništvu, je ova zgrada pored ulice Agim Ramadani. Ova zgrada na ulazu u etnološki muzej, koja je građena od materijala sinagoge koji je premješten iz dvorišta kosovske vlade. Također, tvrdi se da je ova zgrada u ulici Mark Isaku bila u vlasništvu Jevreja. Postoji zahtjev i za veliko parkiralište i za palate mladih, za koje se tvrdi da je bila u vlasništvu jevrejske obitelji, a koje je nacionalizirao jugoslovenski režim. Također se vjeruje da jevrejska imanja postoji u Prizrenu, Mitrovici i Vučitrnu. Neslužbeni podaci pokazuju da trenutno na Kosovu živi oko 100 Jevreja. Moja želja bila da se vratim i volio bi da se vratim, ali šta da radim s porodicom? Kaže, čovjek umire dva puta. Umire jedan put prirodno, a drugi put umre kad ga svi zaborave. Vidjeli smo prilično slična situacija i u Prištini, međutim imamo svakako dobre primjere iz regije. Šta vi smatrate da je dobro zakonsko rješenje? Pa mi ne trebamo izmišljati toplu vodu i uvijek bi se trebali uspoređivati sa onim boljim, ako mi znamo da je sve bivše socijalističke zemlje, osim evo Kosova i Bosne i Hercegovine, su donijeli zakon o restituciji, dovoljno nam je pogledati preko granice i prepisati, da to tako slobodno kažem, rješenje u Bosni i Hercegovini. Naravno, različite su mogućnosti. Prije svega moramo tražiti način kako ćemo vratiti vlasništvo. Ako se ne može vratiti iz nekih objektivnih razloga, onda trebamo naći zamjensko neko rješenje ili na neki način nadoknaditi to na novčanim sredstvima. Mislim da ne trebamo puno klijevati, primjeri nam iz okruženja govore da trebamo što je brže moguće djelovati i da ono što je sveto vratimo stvarnim vlasnicima. Gospođo Živković, šta je sa zahtjevima za restituciju u Srbiji? Postao je određeni rok. Da li je problem riješiti zahtjeve u kojima se traži novčana nadoknada? Je li uopšte utvrđen taj koeficijent? Tako je, rok za podnošenje zahtjeva bio je 2 godine, znači od 2012. do 2014. godine i sada se više ne mogu podneti zahtjevi. Što se tiče imovine koja ne može da se vrati u naturalnom obliku, znači u našem zakonu je definisan prioritet vraćanja u naturalnom obliku, tako da mi moramo da ispitamo prvo da li se imovina može vratiti u svom izvornom stanju. Ukoliko ne, zamjensku restituciju nemamo kao predviđeni oblik restitucije, onda se utvrđuje pravo na obeštećenje. S tim što je naša država prilikom donošenja zakona, imajući u vidu očuvanje makroekonomske stabilnosti zemlje, odredila iznos od 2 milijarde evra za sve ukupno obeštećenje. Tako da mi najprej moramo da procenimo svu imovinu koja se ne može vratiti u naturalnom obliku, što je agencija i učinila,
i utvrdila da ta imovina, vrednost te imovine iznosi oko 13,6 milijardi evra. Koeficijent za obeštećenje još uvek nije utvrđen. Očekujemo da ga vlada utvrdi u nekom skorijem vremenskom periodu i očekujemo da će on biti oko 15%, odnosno bivšim vlasnicima će biti vraćeno u vidu obveznica 15% od tržišne vrednosti oduzete imovine. Ministre Grubeša, i u Bosni i Hercegovini se vrijednost procijenjene imovine doduše nezvanična mjeri u milijardama. Hoće li biti problem to vratiti i ko će snositi najveći teret? Pa da nije problem, već bi bilo to riješeno, naravno da ono će biti problem i teret svakako će snositi Bosna i Hercegovina, ali ono, mi ne smijemo razmišljati o problemima, mi moramo tražiti rješenje. Znači, ako je rješenje donošenje zakona, moramo donijeti zakon i krenuti u ovom pravcu. Imamo primjere iz susjedstva, primjeri su nam dobri, trebamo ih slijediti i tražiti rješenje. I Europski parlament je pozvao Bosnu i Hercegovinu da što prije usvoji zakon. State Department je nedavno kritikovao također BH vlasti što tog zakona nema, što se ne rješava pitanje oduzete imovine. Da li postoje ti, možemo reći, međunarodni pritisci da se ubrza ovaj proces i da li se Bosna i Hercegovina može obavezati da nekako više tu stvar preuzme u svoje ruke? A mene žalosti činjenica da mi moramo imati pritiske bilo koje vrste od bilo koga izvana. Znači, mi bi trebali uvidjeti da je to stvarni problem i da mi smo ti koji trebamo potaknuti rješenje. I treba doći inicijativa iz Bosne i Hercegovine i mi iz Ministarstva pravde svakako to delegiramo što je god moguće više i u javnosti, evo sad putem vas, ali naravno i kroz vijeće ministara da se donese zakonsko rješenje kako bi vlasništvo bilo vraćeno. Pratili ste Liberty magazin. Sve naše sadržaje možete pogledati na web stranici slobodnaevropa.org i društvenim mrežama. Hvala za pažnju.